U saradnji sa opštinom Velika Plana i Fondom za građevinsko zemljište i puteve, mesna zajednica Stara opština iz Velike Plane nastavlja sa aktivnostima predviđenim planom i programom rada za 2008. godinu. Ono što je aktualno na teritoriji druge mesne zajednice Stara opština ovih dana, to je da se realizuje projekat asfaltiranja, odnosno uređenja ulice Vite Cvetkovića. Ulica Vite Cvetkovića jedna je od bitnijih ulica za žitelje Stare opštine. Praktično ova ulica povezuje ulicu Vojvode Mišića sa ulicom Stevana Mokranjca. Ova ulica je bila u planu, odnosno u projektu realizacije iz NIP-a za 2007. godinu sa asfaltiranjem, međutim zbog vremenskih prilika nije se stiglo da se ovaj projekat počne sa realizacijom od 2007. godini, ali evo početkom 2008. godine mi smo krenuli sa realizacijom ovog projekta i praktično ugovor sa izvođačem radova, to je PSDP iz preduzeća iz Požarevca koje se bavi ovakvim poslovima i koje je dobio posao na tenderu iz NIP-a i je krenulo realizaciju ovog projekta. Ovih dana se odvijaju građevinski radovi na skidanje terena, viška, zemlje i kamena u ovoj ulici i krenut će se sa postavljanjem ivičnjaka i asfaltiranjem ove ulice. Kao što sam i rekao, ova ulica je veoma bitna za teritoriju Stare opštine, odnosno za građane koji žive na ovoj teritoriji, jer pored ove ulice, ova ulica povezuje osnovnu školu Karađorđe. Ovom ulicom, pored ove ulice, se nalazi i stambena zgrada gde se nalazi predškolska ustanova, odnosno vrtić za decu iz Stare opštine i uređenjem ove ulice mi ćemo praktično stvoriti odlične uslove za kretanje naše dece koje idu iz dela naselja Bugarije, odnosno koja sva deca koja se kreću prema osnovnoj školi Karađorđe i prema predškolskoj ustanovi Vrtić. Inače, ova ulica je u dužini od 300 metara, znači ona će se urediti u dužini od 300 metara, ona je praktično trokraka od ulice Stevana Mokranjca prema Vojvode Mišiću i jedan krak ide prema ulici Vojislava Ilića, odnosno prema osnovnoj školi Karađorđe. Inače, ceo projekat je, kao što sam rekao, finansira se iz NIP-a uz podršku lokalne zajednice. Mesna zajednica sa opštinom je praktično realizovala projekat ove ulice i pruža logističku podršku za završetak ovog projekta. Ceo projekat je u iznosu od 3 miliona 460 hiljada dinara, inače, ponavljam, finansira se iz sredstava iz NIP-a. Pored ovoga što je veoma aktualno ovih dana na teritoriju druge mesne zajednice, da pomenem da smo mi završili i projekat adaptacije zgrade Stare opštine, što je po meni veoma bio važan projekat u 2007. godini. Zgrada Stare opštine je dobila novi izgled, novo lice i na ponos svih žitelja Stare opštine ova zgrada će biti jedna od lepših, ako ne i najlepša zgrada na teritoriju naše mesne zajednice i bit će namenska zgrada, znači služit će ne samo za rad saveta mesne zajednice, nego ovih dana planiramo i da ovu zgradu, da ovoj zgradi damo i neki drugi oblik, odnosno neki drugi smisao i dogovorit ćemo se o tome koje ćemo službe još uvesti da rade u ovoj zgradi Stare opštine, koja, kažem, je izuzetno dobra zgrada, dobila je novo ruho i posle 50 i više godina, praktično to je bila zgrada opštinske administracije i pre rata i sada je dobila izgled koji je i zaslužila. To su veoma bitni projekti koje mesna zajednica realizuje. Mi praktično nastavljamo dinamiku realizacije projekta iz 2007. godine, početkom 2008. godine, ovih dana također su se stekli uslovi da počnemo s realizacijom projekta uređenje trotoara od vatrogasnog doma prema Bukoviškoj ćupriji, odnosno pod desnom stranom ulice Vojvode Mišića, gledajući od vatrogasnog doma prema Smederevskoj Palanci. Kao što sam više puta i najavljivao, ovaj trotoar je uništen realizujući projekat gasifikacije, kanalizacije i druge projekte koje smo morali da radimo duž ove ulice i sada su se stekli uslovi da se ovaj trotoar uradi, znači da se dovede u prvobitno stanje i da služi za kretanje pešaka i građana naše mesne zajednice koji idu u smeru od Smederevske Palanke prema Velikoj Plani prema gradu i obrnuto praktično od Vatrogasnog doma prema Smederevskoj Palanci i ovih dana ćemo izabrati izvođača na tenderu radova za ovaj projekat i počet ćemo s realizacijom ovog projekta kako bi imao svoju svrhu i služio praktično građanima Stare opštine.